Prvi dan festivala bio je rezervisan za predstavu Grobnica za Borisa Davidovića, a nakon svečanog otvaranja publika je mogla da pogleda predstavu Dibuk, državnog jevrejskog pozorišta iz Bukurešta. Da nije bilo grada Novog Sada sa multikulturalnom odgovornošću, ne bi bilo ni Novosadskog pozorišta, niti bi bilo prilike da danas ono ostvari svoj san i pred novosadskom publikom prikaže teatre koji su u sličnim sociokulturološkim okolnostima kao i mi i koji su odavno iskoračili iz svojih užih sredina. Na programu festivala koji traje do 6. oktobra su i predstave Ruskog dramskog pozorišta iz Astane, Srpskog pozorišta u Budimpešti, Turskog teatra iz Skoplja, ansambl Miklo Štompa iz Targu Mureša i ansambl Danica iz Salzburga. Srbija je mesto vekovnog preplitanja različitih nacija, jezika, vera i kultura na ovim prostorima i njihovo poštovanje mi nosimo kao nasledstvo, rekao je gradonačelnik na otvaranju, naglasivši da je sasvim logično da se jedan ovakav festival održava u Novom Sadu, gradu kulture. Titula je tu samo da upotpuni mozaik mogućnosti da budemo još snažniji ako saznamo više jedni o drugima. Na svečanom otvaranju je istaknuto da je ovo prvi festival ovakve vrste u svetu.